Ma bravo! Bravo za našu Jasmilu! Kakva noć, poštovani gledatelji televizije Bosne i Hercegovine. Ovako je sinoć izgledao trijumf bosansko-hercegovačkog filma na dodjeli 34. Evropske filmske nagrade. Jasmila Žbanić, najbolja evropska rediteljica. Jasna Đuričić, najbolja glumica, a film Quo Vadis Aida, najbolji evropski film u ovoj godini. Ovaj film posvećen je ženama, majkama Srebrenice, njihovim ubijenim muževima, sinovima, očevima, tri generacije muškaraca istrebljenih zbog toga kako su se zvali. Žene Srebrenice našle su načina da izgrade mir u razorenoj zemlji. Ovo je nagrada posvećena svim žrtvama i svim majkama. Hvala vam. Pozitivne reakcije preplavile su društvene mreže, reagovale su brojne poznate ličnosti. O velikom uspjehu BH filma pišu i svjetski mediji. Čestitam svim kolegama i svim ljudima koji su bili angažirani na filmu, statistima pogotovo. Znači, to je blizu 1000 statista je prošlo kroz film i sva ta, kako bi rekao, tišina koja je vladala na setu. Ja često govorim da je to moja možda i najjača impresija, ta tišina na setu, puno ljudi, jer svi smo znali kakav film radimo. I divno je to za Bosnu i Hercegovinu, divno je to za uopšte za priču koju smo mi ispričali, priču o jednom strašnom događaju, o genocidu Srebrenice, film koji ostaje za buduće generacije. Budući da je član Evropske filmske akademije već 20 godina, BH reditelj Per Žalica glasao je za film Quo Vadis Aida. Meni to nekako vraća nadu da postoji neka, onako, neki moral, pravda, neko osjećanje po kojem treba glasati za prave vrijednosti, a ne po nekom ključu. Ovo je uspjeh i BHRT-a koji je koproducent filma. Beskrajno smo ponosni što smo i mi ugradili poneki kamenčić u mozaik koji predstavlja jednu od najvećih priča i dostignuća u historiji države Bosne i Hercegovine. Zahvalu između ostalih dugujemo i građanima koji ispunjavaju obavezu plaćanja RTV takse putem računa Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, jer bez njih ne bismo bili u mogućnosti sudjelovati u stvaranju ovog filmskog remek dijela. Regionalna akademija za razvoj demokratije obratila se Radioteleviziji Srbije sa zahtjevom da na nacionalnim frekvencijama emituju film Quo Vadis Aida.